S ovog mjesta je u julu 2018. s mužem krenula kod rodbine u Crnu Goru istim putem kao što su činili godinama. Ali Husein Mujanović je tada uhapšen na graničnom prijelazu u Srbiji čim je ušao iz Bosne i Hercegovine zbog sumnje da je počinio ratni zločin kod Sarajeva. Umeđu vremenu ga je sud u Beogradu osudio na 10 godina zatvora, ali je presuda poništena i suđenje vraćeno na početak. Njegova supruga kaže kako je to proces kojem se ne nazire kraj, ali koji ostavlja sve veći trag na Huseinovo zdravlje. Kad su ga vodili ljekaru, vodili su ga sa onim bukagijama na nogama i on onda odustajao da ide kod ljekara samo iz tih razloga. Anesin otac Osman Osmanović je u novembru 2018. krenuo na poslovni sastanak u Srbiju, a završio u pritvoru Višeg suda u Beogradu. Uhapšen je na graničnom prijelazu zbog navodnog ratnog zločina u Brčku. U trenutku kada on uhapšen nije postojala ni potjernica, ni optužnica protiv moga oca, bila je neka krivična prijava od strane jednog lica i na osnovu toga je se počeo. Osmanovićev advokat pojašnjava kako se proces nije trebao ni voditi u Srbiji, morao se ustupiti Bosni i Hercegovini po osnovu sporazuma tužilaštava dvije zemlje. Smatra da suđenje traje predugo, iako ga odbrana od početka želi ubrzati. A mi smo trenutno u fazi da već 4 mjeseca čekamo završne reči. Dakle, dokazni postupak je završen, došli smo do završnih reči, kad je tužilac našao načina da ne završimo suđenje, tražeći odlaganje završnih reči. I tog trenutka, to čini mi se da beše 4. novembra prošle godine, do dana današnjeg, više nismo ušli u sudnicu. Odbrana je očekivala napredak nakon što je u septembru prošle godine još jedan državljanin BiH uhapšen u Srbiji zbog optužbe za ratni zločin. Edin Vranje je pušten mjesec poslije, nakon što je predsjednik Srbije najavio da će taj slučaj biti prepušten BiH pravosuđu. Tužilaštvo u Srbiji kolegama u Bosni i Hercegovini ustupilo je 24 predmeta, ali ne one protiv Mujanovića i Osmanovića pod izgovorom da su u završnoj fazi. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine ističu kako je za rješavanje svih pitanja iz oblasti regionalne saradnje u procesuiranju predmeta ratnih zločina potrebna i podrška međunarodnog mehanizma za krivične sudove. Iz tužilaštva za ratne zločine Srbije poručuju kako će saradnju s BiH nastaviti kad se za to steknu uvjeti. U Fondu za humanitarno pravo iz Beograda smatraju kako postoji više razloga da Srbija ustupi Bosni i Hercegovini sve predmete protiv BiH državljana. Zato što su počinioci tamo, obično su i žrtve tamo, najveći broj dokaza se nalazi tamo. Na taj način, pored efikasnosti vođenja postupka, doprinelo bi se nečem daleko značajnijem, a to je jačanjem poverenja i znatnim unapređenjem regionalne saradnje. U slučaju protiv Mujanovića i Osmanovića zakazale su i BiH institucije, tvrde njihovi advokati i rodbina. Navode kako im tužilaštvo BiH nije dostavilo ni jedan traženi dokument tokom suđenja u Srbiji, a da BiH zvaničnici ne insistiraju dovoljno na ustupanju njihovih predmeta. Emir Skenderagić, Al Jazeera, Sarajevo.